A danas će još 96 porodica dobiti krov nad glavom kroz regionalni stambeni program za smještaj izbjeglica i interno raseljenih osoba. Regionalni program stambenog zbrinjavanja je višegodišnja zajednička inicijativa Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije koju podržava međunarodna zajednica i koja za cilj ima zatvaranje poglavlja dugotrajnog raseljavanja u regionu. Više detalja čućemo od naše gošće. U pitanju je Budimirka Đukanović, ona je nacionalna koordinatorka regionalnog stambenog programa. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Dakle, evo čuli smo, danas će ključeve stanova dobiti još 96 porodica. U pitanju je stambena jedinica na Vrelima Ribničkim i ovim se zatvara prvi kolektivni centar, je li tako? Na Vrelima Ribničkim. Da. Ovim podprojektom u okviru regionalnog stambenog programa Crna Gora zatvara prvi kolektivni centar ili prvo neformalno naselje koje je sagrađeno nakon izbijanja sukoba na prostoru bivše Jugoslavije. To su lica koja su došla u Crnu Goru iz Bosne i iz Hrvatske. Koliko je do sada u tom kolektivnom smještaju ljudi pronašlo svoj dom? Pa tokom dugog niza godina, odnosno pune tri decenije, mijenjao se konstantno broj stanovnika u Vrelima Ribničkim. Nekad i u početku je ovaj broj bio čak i 400 porodica. E sada, regionalni stambeni program, najveći je donatorski program u okviru EU, završava se nakon deceniju, ili tako? Tako je. Pa evo da čujemo koliko je porodica kroz ovaj program u regionu. Da. Regionalni stambeni program je počeo prije 10 godina i zaista predstavlja jedan onako najveći donatorski program koji je ikad imala Evropska unija. Finansiran je u najvećim dijelom od sredstava Evropske unije, a imamo i države koje su također donatori, koji su van Evropske unije, kao što su Sjedinjene Američke Države, vlada Turske i, da ne nabrajam sad, ostale države koje su i članice EU, vlade Njemačke, Italije, Holandije, Švedske, Španije i slično. Najveći donatori predstavljaju našu skupštinu donatora. Fond regionalnog stambenog programa nalazi se kod Razvojne banke Savjeta Evrope. Ovim fondom raspolažu 4 partnerske države. Imamo partnersku saradnju sa Srbijom, sa Bosnom, Hrvatskom i Crna Gora je dio ovog procesa. Ono što moram da naglasim jeste da smo kroz ovaj proces naučili mnoge lekcije, da je ovaj projekat i ova regionalna saradnja prvi mehanizam koji je uspostavljen na regionalnom nivou nakon završetka sukoba. Ovaj projekat se smatra u političkom smislu veoma važan jer je on na neki način otvorio put pomirenja. Otvorila se saradnja među državama u različitim institucijama koje do tada nisu funkcionisale i zaista kažem imamo jednu sjajan primjer, pozitivnu praksu na koji način region može da sarađuje. Gdje su sve izgrađene ove stambene jedinice u Crnoj Gori? U Crnoj Gori ovaj projekat je oko 24 miliona planiran da bude od sredstva donacije plus 4 miliona kontribucija države koja se ogleda prije svega u dodjeli gradskog građevinskog zemljišta, odnosno lokacije na kojima će se objekti graditi i tu su naši partneri bile naše lokalne zajednice. Prvi projekat je u Nikšiću realizovan, to je bila izgradnja 62 stambene jedinice. Zatim smo ušli u realizaciju našeg velikog projekta zatvaranja dva kolektivna centra, Kampa 1 i Kamp 2 u Podgorici. Sagrađeno je ukupno 120 stanova u prvoj fazi. Nakon završetka prve faze mi smo kao država i tim koji sprovodi RHP ostvarili značajne uštede, milionske uštede, od kojih su donatori također su ih opredijelili za Crnu Goru i sagrađeno je dodatnih 51 stambena jedinica. Ovo naglašavam iz razloga što vrlo ćete imati rijedak primjer da se na velikim građevinskim projektima ostvaruju uštede, obično su praćeni naknadnim i neplaniranim radovima. Nakon Podgorice mi smo imali izgradnju doma za stara lica u Pljevljima. To je najveći, ili tako, projekat? Ne, u Nikšiću je najveći. Dom za stara lica u Pljevljima. Zaista jedan onako lijep projekat, lijep objekat, veoma funkcionalan i svi smo nekako ponosni na taj projekat u Pljevljima. U Beranama su izgrađena 94 stana. Sljedeći projekat jeste dom starih u Nikšiću. To je ujedno možda i najveći projekat ovog tipa u regionu. Proglašen je za
najljepšim, ako se tako može reći. Njega ćemo zvanično sutra otvoriti. Dom je kapaciteta 208 smještajnih jedinica. Smješten je u 5 objekata, 4 paviljona za smještaj i upravna zgrada. I radi se o rekonstrukciji postojećeg vojnog kompleksa Trebjesa. Također, kroz regionalni stambeni program u Crnoj Gori realizuje se podprojekat kupovine stanova u Herceg-Novom, koji je još u fazi i bit će završen tokom ove godine. A za ona lica koja imaju svoje placeve na svoje ime, koji su urbanizovani i infrastrukturno opremljeni, gradit će se objekti. U stvari već imamo izgradnju 31 kuće, a do kraja godine će se graditi još objekata u skladu sa tim kako naši korisnici budu pribavljali urbanističko-tehničke uslove. Da. Evo, rekli smo da se ovaj program nakon deceniju zapravo završava. Da li to znači da za njim više nema potrebe ili postoji neka ideja da će se možda i nastaviti u nekom drugom obliku? Pa planirane, konkretno govorim o Crnoj Gori, sve one planirane, sve što smo planirali projektom, mi smo završili, implementirali. On će u Crnoj Gori biti implementiran preko 98%. Nažalost, kod naših partnerskih država projekat nije u toj fazi implementacije, ali oni imaju i veće probleme i drugačiji način odlučivanja. U Bosni imamo entitete i različite načine odlučivanja, tako da kod njih je značajno išao projekat sporije u odnosu na Crnu Goru. Svih ovih godina smo bili, možda je malo neskromno, ali lideri u sprovođenju projekta. Veliku podršku ovom projektu daju UNHCR i OSC. Oni vrše i monitoring odabira korisnika. Zaista smo imali odličnu saradnju i sa lokalnim upravama. Bili su veoma kooperativni kada je u pitanju i negdje empatija prema ovim licima i procedure koje su, jer se projekat ima karakter međunarodnog projekta i sprovodi se po EU pragovima, ima primat u odnosu na domaće zakonodavstvo. Ponosni smo na veliki broj ostvarenih kontakata, saradnje, kako unutar same države, tako i u regionu. Ono što zaista želim i ovim putem da naglasim jeste i dobra saradnja sa Razvojnom bankom Savjeta Evrope. Kod njih se nalazi fond za sve 4 države. Vrlo smo ostvarili, procedure su vrlo zahtjevne, po nama vrlo komplikovane, ali smo uspjeli da ostvarimo jako dobru saradnju i da naučimo puno. Rekla bih, a hoće li se nastaviti program? To sam vas malo su udaljili. Rekla bih da upravo vođeni dobrom praksom i dobrim načinom menadžerisanja ovim projektom, države su izgradile svoje kapacitete. A rekla sam već i da smo imali prethodno uštede. Uštede još uvijek postoje i na svim ostalim podprojektima, konkretno kad je u pitanju Crna Gora, i veoma smo zainteresovani da te uštede budu ponovo korišćene, da li kroz neku drugu regionalnu inicijativu. Razgovarat ćemo ovih dana i u narednom periodu sa donatorima da se te uštede pretvore u jedan novi regionalni projekat ili inicijativu. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala i vama.